Danas je 28. septembar, ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi i Sremskoj Mitrovici rasvetljeno je krivično delo teška telesna povreda izvršeno polovinom septembra i uhapšeno 5 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su u gradskom parku u Staroj Pazovi fizički i palicama napali muškarce starosti 31 i 38 godina, te starijem naneli teške telesne povrede zbog kojih se i dalje nalazi u bolnici. U zvaničnom saopštenju stoji da je policija uhapsila DK, LB i MS stari 21 godinu, NV staroj 22 godine i AS starog 30 godina i po nalogu nadležnog tužioca odredila zadržavanje do 48 časova. Nezvanično saznajemo da su svi mladići iz Novih Banovaca i da se deklarišu kao pripadnici jedne navijačke grupe. Takođe, sumnja se da su neki od njih bili pod dejstvom narkotika. Ovaj slučaj je zbog svoje brutalnosti vidno uznemirio javnost u Staroj Pazovi. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo teška telesna povreda biti dovedeni na saslušanju u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Za navedeno krivično delo predviđena je kazna zatvora od 6 meseci do 8 godina. Radovi na uređenju železničke stanice u Novoj Pazovi privode se kraju. Ovo je prvo preuređenje stanice od kako je završena 1972. godine. Kako Železnica Srbije nije imala dovoljno sredstava za sanaciju, u projekat se uključila opština Stara Pazova, a iako opština nije u obavezi da finansira projekte ovog tipa, sredstva su obezbeđena zarad velikog broja građana koji svakodnevno putuju vozom na posao, u škole ili na fakultete. Preuređeni su čekaonica i toalet, stakla su zamenjena, urađena je fasada, a u toku je zamena stolarije. Putnicima najviše znači sanacija čekaonice, sa čijeg plafona i zidova su do nedavno otpadali komadi maltera, što je moglo da ugrozi njihovu bezbednost. Za ove namene izdvojeno je ukupno 2,5 miliona dinara. Plate zaposlenih u javnom sektoru biće povećane od 1. januara sledeće godine za 10%, a penzije za 5% pišu Novosti. Kako saznaje list u vladi Srbije, to će prosečnu penziju od 23.822 dinara podići za 1.141 dinara, platu u javnom sektoru za 4 do 5.000 dinara u proseku. Pre toga će svi penzioneri, njih oko 1,7 miliona, u novembru dobiti jednokratnu pomoć od po 5.000 dinara. Za jednokratnu pomoć penzionerima vlada treba da obezbedi nešto više od 8,5 milijarde dinara, pišu Novosti. Prve računice pokazuju da će 5% veće penzije doneti godišnji trošak budžetu od oko 25 milijardi dinara, dok će za plate biti potrebno oko 40 milijardi dinara tokom sledeće godine. Međutim, s obzirom na to da će porast plata da dovede i do porasta obaveznih doprinosa koji se uplaćuju u budžet, konačan trošak za državnu kasu, kada je reč o zaradama u javnom sektoru, biće takođe oko 25 milijardi dinara. Da će povećanja plata i penzija biti značajno, potvrdio je ministar finansija Dušan Mujović. U Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi danas je održan radni sastanak predstavnika ove institucije koji učestvuju u projektu Alternativa nasilju sa predstavnicima tužilaštva i supervizorom projekta. Realizacija projekta je počela u julu, traje 6 meseci i za cilj ima smanjenje nasilja prema ženama i usmerenje na psihosocijalni rad sa počiniocima nasilja, sa žrtvama i sa decom iz porodica gde nasilje postoji. Odbornička grupa Moja Pazova sačinila je predloge za pomoć građanima opštine Stara Pazova kojima su nevremeno oštećeni stambeni objekti i poljoprivrednicima kojima je zbog suše znatno umanjen ovogodišnji rod. Kako je na konferenciji za medije rekao Blažo Popović, odbornik Demokratske stranke u Skupštini opštine Stara Pazova, s obzirom da je šteta nastala u nevremenu veće od 10% opštinskog budžeta, njihov predlog je da lokalna samouprava traži od republičkih organa proglašenje elementarne nepogode na teritoriji opštine kako bi se obezbedila sredstva za pomoć. Takođe predlažu da i opština iz budžetske rezerve, koja iznosi 27 miliona dinara, izdvoji deo sredstava za pomoć građanima, a da u saradnji sa Republičkom direkcijom za robne rezerve obezbedi građevinski materijal. Predlogom pomoći poljoprivrednicima se, kako je objasnio Vladimir Antonijević, odbornik Zelene stranke u Skupštini opštine Stara Pazova, predviđa da se preraspodelom budžetskih sredstava obezbedi novac kako bi se pomoglo poljoprivrednicima da bar delimično pokriju gubitke koje imaju ove godine i kako bi mogli da započnu novu poljoprivrednu godinu. Ova godina je mnogo gora od 2012. rekao je Mihal Balaž iz Opštinskog udruženja poljoprivrednika. Prvo je suša nanela veliku štetu, a zatim je nevreme krajem avgusta i u septembru uništilo veliki deo sačuvanih useva. Oba predloga će podneti kao dopunu dnevnog reda za sledeću sednicu Skupštine opštine Stara Pazova, zakazanu za utorak 3. oktobar, rekao je na konferenciji za medije Slobodan Ilić, predsednik odborničke grupe Moja Pazova.
Vikend u Staroj Pazovi biće u znaku gastrostrema. Najavljeno je učešće 60 izlagača, poljoprivrednih gazdinstava, proizvođača mesnih i mlečnih proizvoda, vinarija, umetničkih radionica, proizvođača meda, rakije i bombondžija. U okviru gastronomskih radionica za decu i odrasle biće i takmičenje u pripremanju tradicionalnih jela i u kuvanju riblje čorbe. Pokrovitelji manifestacije su opština Stara Pazova i pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Organizator opština Stara Pazova i suorganizatori turističke organizacije i Centar za kulturu Stara Pazova, pored velikog broja izlagača, najavljuju i bogat kulturno-umetnički program, u kome će učestvovati pazovački i čuvari kulturne baštine iz Srema, a prvi put će u Staroj Pazovi nastupiti Lexington Band. Druga po redu manifestacija Gastro Srem će imati i humanitarni karakter. Kupovinom slika članova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova, posetioci će pomoći lečenje Stefana Subotića iz Belegiša. Peta po redu manifestacija pod imenom Dani doseljenika održat će se tradicionalno u Novoj Pazovi u trajanju od 29. septembra do 2. oktobra. Četvorodnevni program će se sastojati od kulturnih programa, a po prvi put ove godine će mesna zajednica Nova Pazova uručiti priznanje i zahvalnice zaslužnim građanima ovog mesta. Fudbaleri Sloge iz Knjaževaca u finalu Kupa opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova pobedili su juče u Golubincima Jadran sa 1:0. Pored toga što su osvojili kup, fudbaleri Sloge su stekli i pravo da nastave takmičenje na nivou Srema, gde će se pored pobednika opštinskih saveza naći i klubovi iz viših liga, Vojvođanske i Srpske lige područja Vojvodina. Sutra nas očekuje pretežno suvo vreme, minimalna 9, maksimalna dnevna 18 stepeni. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!